Umfassen. Obuhvati. Sadržavati. Pokriti. Uključiti. Reč umfassen možemo ju upotrijebiti kada želimo upisati neku grupu, kada neko nešto obuhvata rukama, kada obuhvatamo neke ideje, teme i koncepte, kako i u različitim kontekstima rečenica. Umfassen je glagol u njemačkom jeziku. Predlozi i veznici koji idu uz umfassen su von, der Vertrag umfasst von Anfang an alle Details. Ugovor obuhvata od početka sve detalje. Bis. Das Projekt reicht bis ins Detail und umfasst alle Bereiche. Projekat saže do detalja i obuhvata sve oblasti. Darunter. Die Themen umfassen viele Aspekte, darunter auch die Umwelt. Teme obuhvataju mnoge aspekte, uključujući i okoliš. Und. Das Buch umfasst viele Themen und Ideen. Knjiga obuhvata mnogo tema i ideja. Zovi. Der Kurs umfasst Grammatik, Wortschatz sowie Konverzation. Kurs obuhvata gramatiku, vokabular i konverzaciju. Insbesondere. Das Buch umfasst viele Themen, insbesondere Geschichte. Knjiga obuhvata mnogo tema, posebno istoriju.